Gospa koja razvezuje čvorove, čvorove, čvorove. Sveti Irinej Lionski daje Majci Božjoj naslov Gospa koja razvezuje čvorove. Sveti Irinej je zapisao, Evin čvor neposluha razriješila je Marijina poslušnost. Kako je nastala slika i pobožnost Gospi koja razvezuje čvorove? Za vrijeme vjenčanja danas mladenci jedan drugome stavljaju prsten uz obećanje doživotne ljubavi i vjernosti. U obredu vjenčanja nedavno svećenik je ovio štolom ruke mladenaca. To je bio znak njihove nove i čvrste povezanosti. U prošlosti bi se za vrijeme ženidbenog slavlja položila vrpca na spojene ruke zaručnika kao simbol nevidljivog čvora koji bi ih povezivao cijelog života. Nerazumijevanje i krize u braku simbolizirani su čvorovima na vrpci. Augsburški plemić Wolfgang Langemantel oženio se sa Sofijom Imhof 1612. godine. Zbog bračne krize bili su pred rastavom. Wolfgang se uputio u Isusovački samostan u Ingolstadt, oko 70 km sjeverno od Augsburga, kako bi potražio pomoć. Nakon što je 4 puta u različitim prigodama posjetio samostan i boravio u Ingolstadtu 28 dana, savjetovao se s Isusovcem Jakovom Remom kako da spasi brak. Isusovac Jakov Rem bio je veliki štovatelj Majke Božje, posebno je častio ikonu Majku Tripu Divna. Posljednje subote u mjesecu, 28. rujna 1615. otac Jakov Rem je molio pred slikom Djevice Marije. Za vrijeme pobožnosti podigao je ženidbenu vrpcu braka pred rastavom. Na vrpci je Gospa razvezala sve čvorove. Zagovorom Majke Božje bračni par izbjegao je rastavu i nastavio sretno zajednički život. Prvo svetište Gospe koja razvezuje čvorove je u Augsburgu, Njemačkoj. Kanonik Jeronim Ambrozije Langemantel darovao je crkvi svetog Petra Perlah u Augsburgu godine 1700. kao zakladu svoje obitelji milosnu sliku Gospe koja razvezuje čvorove, djelo slikara Ivana Melchiora Schmidtnera kao znak zahvalnosti za spašeni brak njegovog djeda i bake. Gospa koja razvezuje čvorove, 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 čvorove. U Austriji župi Wojtzberg godine 1989. u filijalnoj kapeli Tregist podignuta je ukrašena kapelica u čast Gospe koja razriješuje čvorove. Argentina ima najveće, a i najviše svetišta Gospe koja razvezuje čvorove. Najviše hodočasnika, preko 30.000 hodočasti u Buenos Aires. Četvrt Vila Devote u župu Svetog Josipa Tesara.
Ova crkva Svetog Josipa postala je nacionalno svetište Gospe koja razvezuje čvorove u Argentini. Svakog osmog u mjesecu su velika hodočašća, ispovjeda se od 6 do 24 sata. Tucuman u Argentini je župa bezgrešnog začeća i Svetog Mihaela, gdje svakog osmog u mjesecu hodočaste tisuće vjernika koji časte Gospu koja razvezuje čvorove od 2003. godine. Gospa koja razvezuje čvorove je nadahnuće umjetnicima i danas. Knjižica Devetnica Gospi koja razvezuje čvorove tiskana je u nakladi Verbum iz Splita i može se nabaviti u svim katoličkim knjižarama po cijeni od 12 kuna.